Šesti zadatak kaže rešiti zadatak na osnovu podataka sa crteža. Na crtežu imamo pravougaonik i traži se njegova površina. Ono što nam je dato jeste dijagonala pravougaonika D je jednako 29 i jedna stranica koju ćemo obeležiti sa A je 21. Površina pravougaonika se izračunava kao A puta B, dakle dužina puta širina. Ono što nama fali jeste dakle stranica B. S obzirom da znamo da pravougaonik ovdje ima pravougao, dakle ovdje ćemo imati jedan pravougli trougao iz koga možemo da postavimo Pitagorinu teoremu. Hipotenuza se uvek nalazi preko puta pravog ugla i u ovom slučaju to je dijagonala. Pa imamo da je d na kvadrat jednako, katete su dakle a i b, odnosno a na kvadrat plus b na kvadrat. Pa ćemo imati da je 29 na kvadrat jednako, a nam je 21, dakle 21 na kvadrat plus b nam je nepoznata, b na kvadrat. 29 na kvadrat nam je 841, a 21 na kvadrat bi trebalo da je 441. I plus b na kvadrat prepisujemo, pošto se traži nepoznati sabirak, on će biti jednak, dakle zbir, odnosno 841 minus poznati sabirak, 441. Pa je b na kvadrat jednako, ovo je ravno 400, samo b će biti koren iz 400, odnosno b će biti jednako ravno 20. Ovdje možemo staviti centimetri, pošto imamo već površinu, možda je bolje da zapišemo neku jedinicu mere. Pa ćemo imati da je p jednako, dakle a nam je 21, b nam je 20, pa će b biti jednako 2 puta 21, to je 42, dodamo nulu i ukoliko su to centimetri, ovdje ćemo imati centimetre kvadratne. I mi smo ovim rešili zadatak. Dakle, vidite da Pitagoru možete koristiti i prilikom rešavanja nekih drugih figura koje u sebi sadrže pravougle trouglove. Idemo na sljedeći zadatak, sedmi po redu. Dakle, ovdje imamo također pravougaonik. Dakle, ovo ovdje je u stvari središte, pa nam je i ovo ovdje A. I iz ovog pravouglog trougla ćemo pronaći koliko iznosi A, a zatim i ova druga stranica 2A i onda ćemo lako odrediti površinu ovog pravougaonika. Dakle, imamo dalje, dakle, hipotenuza je 2 korena iz 2, pa ćemo imati 2 korena iz 2, pa sve to na kvadrat daje jednako a na kvadrat plus a na kvadrat. 2 na kvadrat je 4, koren iz 2 na kvadrat je 2, daje jednako kada imamo a na kvadrat plus a na kvadrat, to je u stvari 2a na kvadrat. I sad, pošto imam samo množenje i dvojku i sa jedne i sa druge strane, to može samo da se precrta, pa nam ostaje da je a na kvadrat jednako 4, odnosno samo a će biti koren iz 4, samo a će biti jednako 2. Dakle, dobila sam da je ova stranica 2, a druga stranica će u stvari biti 2 puta 2, odnosno 4. Pa je površina u stvari 2 puta 4, odnosno površina će biti 8. I to je to što se tiče ovog sedmog zadatka. Idemo na sljedeći osmi zadatak. U pravouglom trouglu kateta naspram ugla od 30 stepeni je 2 pod a, a pod b 3. Odredite drugu katetu. Dakle, imamo pravougli trougao. I imamo da je jedan ugao 30 stepeni u tom pravouglom trouglu. Logično, ukoliko je jedan 30, a pravougli je u pitanju, dakle ovaj drugi će biti 60 stepeni. Naspram ugla od 30 je 2. Dakle, ovdje imamo 2 u primjeru pod A. Ovakav trougao koji ima uglove od 60 i 30 je specifičan po tome jer on u stvari predstavlja polovinu jednakostraničnog trougla. Pa ukoliko ovako produžimo, dakle ovdje 30 stepeni, ovdje 90 stepeni isto, ovdje će biti 60 stepeni, a pošto znamo da ova visina deli jednakostranični trougao na dva jednaka dela, dakle, odnosno deli stranicu na dva
jednaka dela, onda će i ovdje dole biti 2. Pa 2 plus 2 je jednako 4, dakle cijela stranica ovog jednakostraničnog trougla je 4. Pa mi već imamo koliko iznosi hipotenuza u ovom pravouglom trouglu, dakle iznosi 4, a treću ovu stranicu, odnosno drugu katetu, ćemo naći uz pomoć Pitagorine teoreme. Dakle, c na kvadrat jednako a na kvadrat plus b na kvadrat. Pa imamo da je 4 na kvadrat jednako, dakle imamo katetu a 2, 2 na kvadrat plus b na kvadrat. 4 na kvadrat to je 16, 2 na kvadrat to je 4, pa plus b na kvadrat. B na kvadrat će biti jednako 16 minus 4, b na kvadrat će biti jednako 12, samo b će biti koren iz 12, odnosno b će biti jednako koren iz, ovo možemo zapisati kao 4 puta 3, pa će b biti jednako 2 korena iz 3. Dakle, odredili smo drugu katetu i ona iznosi 2 korena iz 3. U primjeru pod b, dakle, imamo istu sliku, samo što sad jedna kateta iznosi 3. Dakle, ovo preko puta ugla od 30 stepeni iznosi 3. Dakle, šta je nama bitno u stvari da zapamtimo? Bitno je da zapamtimo da je hipotenuza 2 puta veća od ove katete sa kojom zaklapa ugao od 60 stepeni. Pa ako je ovdje 3, hipotenuza će biti 2 puta duža, odnosno 3 puta 2, što je jednako 6. Odnosno, po Pitagori imat ćemo da je 6 na kvadrat jednako 3 na kvadrat plus, neka ovo bude kateta B, dakle B na kvadrat. Dakle, treba da zapamtimo da je kod ovakvog i samo ovakvog pravouglog trougla sa ovakvim uglovima od 90, 30 i 60 stepeni, dakle, u takvom trouglu hipotenuza je 2 puta veća od katete sa kojom zaklapa ugao od 60 stepeni. I sada vidimo 6 na kvadrat, to je 36, je jednako, 3 na kvadrat je 9 plus b na kvadrat i odavde dobijem da je b na kvadrat jednako 36 minus 9, b na kvadrat će biti 27, samo b će biti koren iz 27, b će biti jednako, dakle 27 mogu zapisati kao 9 puta 3, i b će biti jednako, koren iz 9 je 3, a ova druga trojka ostaje ispod korena, dakle 3 korena iz 3.